Humanitarno udruženje Hadžijski fond Zusamen iz Austrije, iz austrijskog glavnog grada Beča, ovih dana je dopremilo humanitarnu pomoć u vidu invalidskih kolica i to za javnu ustanovu penzionerski dom u Zenici. Tačnije za penzionerski dom sa stacionarem Zeničko-Dobojskog kantona. Ovom prilikom pogledajte šta ova humanitarna pomoć znači za ovu ustanovu i koje su njihove potrebe. Razgovarali smo sa direktorom Emilom Brnićem. Nalazimo se u domu penzionera Zenica, gdje smo ispred Hadžijskog fonda dostavili 10 invalidskih kolica kao poklon ovoj ustanovi. Nadam se da će vam to pomoći ovdje i da ćemo u buduće i dalje sarađivati i još više pomoći da primiti. Zahvaljujem se Hadžijskom fondu Zusame, znači iz Beča, na ovoj itekako vrijednoj donaciji. Znači, radi se o 10 invalidskih kolica. Naime, mi u našoj ustanovi imamo 80 penzionera kojima su ova invalidska kolica i bilo kakva, znači, pomagala ortopedska za hodanje i tako dalje je vrlo bitna i cijenimo i zahvaljujemo se na ovoj donaciji. Nadam se da ovo neće biti zadnja donacija s vaše strane. Mi vam se zahvaljujemo još jednom i evo koristim priliku, ako ovo neko bude gledao i čuo, znači da je jedna od bitnih stavki, znači osim ovih invalidskih kolica, vrlo bitna stavka je ukoliko neko želi pomoći, to su znači pelene za odrasle osobe s kojima smo stvarno ono, u nekakvoj stisci i tako dalje. Pa evo koristim priliku ako bude kakvih u planu nekih budućih donacija, da nam se malo znači, pomogne po pitanju, znači pelene su nam za odrasle osobe baš neophodne. Još jednom se zahvaljujem u to ime i čestitam. Hvala i vama. Hvala vam, prijatno življenje.